spoj savremene tehnologije, ekoloških trendova i ogromno iskustvo u borbi sa surovom klimom Severne Evrope. Glamox 3001, originalni norveški radijatori, veoma precizan elektronski termostat i princip rada zasnovan na prirodnoj cirkulaciji vazduha, donose i do 50% uštede energije. Moderan način života zahteva nove tehnološke ideje i funkcionalan dizajn. Rešenje stiže u jednoj reči – Adax Neo. Prepoznatljiv skandinavski dizajn u 4 boje. Digitalni termostat olakšava kontrolu temperature i dodatno štedi električnu energiju. Estetski inspirativan, energetski ekonomičan. Adax Neo prati trendove očuvanja životne sredine i štednje energije. Bez sagorevanja prašine i trošenja kiseonika iz okruženja. Jednostavna ugradnja i garancija od 5 godina bez ikakvog održavanja. Norveški radijatori su idealno grejanje za 21. vek. Rovex Engineering.